uručivanjem vrijedne opreme javnoj ustanovi Osnovna škola Klokotnica u Klokotnici, općina Doboj Istok, kompanija BH Telekom završila je podjelu vrijednih nagrada učesnicima u takmičenju Zašto je moja škola cool. Osnovna škola Klokotnica djeluje sa dvije područne škole, jednom u Stanić Rijeci i jednom u naseljenom mjestu Habibovići. Uručivanjem ove vrijedne opreme omogućen im je kvalitetniji dalji rad, a učenici nisu krili oduševljenje nagrađenim trudom. Ne smijem zaboraviti da se zahvalim BH Telekomu što nam je omogućio da učestvujemo u ovom takmičenju i omogućio nam da osvojimo ovu nagradu, te također sa sigurnošću mogu reći da ćemo se mi kao učenici, a i nastavnici zajedno sa nama potruditi da ovi računari ostanu što duže niz godina u našoj školi u što boljem i očuvanijem stanju, te da ćemo ih sa sigurnošću iskoristiti na najbolji mogući način. Računarska oprema će nam veoma dobro doći u izradu novih projekata. Također, želim da se zahvalim nastavnicima informatike koji su vrijedno organizovali cijelu akciju i inkluzivnu timu osnovne škole Klokotnica. No to nije sve. Kompanija BH Telekom nagradila je i brojne druge učenike. Zapravo ovom podjelom je obuhvaćeno oko 7000 učenika. BH Telekom već 10 godina nagrađuje škole, školske ustanove na takav način što pomaže u informatizaciji i digitalizaciji naučno-nastavnog procesa. Tako je i ovaj put na području Tuzlanskog kantona 10 škola dobitnica ovih informatičkih uređaja koji danas olakšavaju funkcioniranje jednostavno naučno-nastavnog programa u ovim ustanovama. Među nagrađenim učenicima su i oni iz osnovne škole Musa Čazim Čatić iz Donje Zelinje u Gradačcu. Kabinet informatike sada je bogatiji za 5 računara i 2 multifunkcijska uređaja. Drago mi je što je naša škola po drugi put dobila vrijednu nagradu BH Telekoma. 5 računara i 2 multifunkcijska uređaja. Time smo pokazali da smo cool škola, jedna od 35 cool škola u Federaciji Bosne i Hercegovine. Učestvovat ćemo u ovakvim i sličnim nagradnim igrama BH Telekoma i nadalje, a samim tim ćemo nastavljati biti vjerni korisnici BH Telekom usluga. Ovom nagradom BH Telekoma naš kabinet za informatiku je bogatiji za 5 računara i znam sigurno da ćemo i mi učenici biti u mogućnosti da napredujemo u oblasti informatike. Ni direktor ove ustanove nije krio radost zbog uručivanja opreme koja će učenicima obezbijediti bolje uslove za rad. Želim se zahvaliti BH Telekomu na pruženoj prilici da učestvujemo u ovom projektu i da osvojimo ovako vrijedne nagrade 5 računara i 2 štampača. Ovi uređaji itekako će dobro doći da naši časovi informatike budu savremeniji, izražajniji i privlačniji za učenike. Obradovani su i učenici osnovne škole Podoraš je Srebrenik. Ovoj centralnoj školi koja broji 480 učenika pripadaju još 4 područne škole, Lisovići, Jasenica, Zahirovići i Maoča, u kojima obrazovanje stiče značajan broj učenika. Nagrada je uručena na dan škole, čime je radost bila dvostruka. Drago mi je što mogu da podijelim radost sa učenicima, nastavnicima i roditeljima. Drago nam je što je ova vrijedna nagrada uručena baš na dan škole. Zahvaljujem se svim sudionicima u izradi projekta Zašto je moja škola cool, koji smo osvojili računarsku opremu. Naravno, zahvaljujem se BH Telekomu što organizira ova takmičenja. Ova igra prije svega je kod učenika razvila želju da pokažu svoju kreativnost, da pokažu volju i trud u animiranju svojih kolega, učenika, nastavnika, svojih roditelja. Puno vam hvala i dalje ćemo aplicirati na vaše projekte. Osjećamo se stabilnim i sposobnim da uvijek budemo učesnici toga. Takmičenje na temu Zašto je moja škola cool provedeno je od 1. oktobra do polovine decembra prošle godine, a riječ je o 15. ciklusu u kojem su na učešće bile pozvane sve osnovne i srednje škole. Ovaj put je nagradni fond podrazumijevao 175 računara, 70 multifunkcijskih uređaja i uređaja za umrežavanje. To je 35 škola dobitnica sa po 5 računara i 35 škola sa po 2 multifunkcijska uređaja. Nagradna igra ovoga puta je organizovana na nešto drugačiji način. Naime, putem društvene mreže škole su mogle kandidovati svoje video priloge, a sudionici mreže su birali najbolje uratke. Tako je među nagrađenim školama i javna ustanova Osnovna škola Rapatnica,
koja broji oko 500 učenika, te veliki broj onih koji pohađaju nastavu u dvije područne škole. Primarni cilj nastavnog osoblja ove škole je pružiti učenicima znanje koji će ih spremiti za budućnost. U čemu će im itekako pomoći i ova vrijedna oprema BH Telekoma. Mi smo se potrudili da u ovaj projekat uključimo što više učenika i roditelje i nastavnike. I tako smo skupili dovoljno lajkova da osvojimo ovu vrijednu nagradu. Želimo se zahvaliti BH Telekomu. Moram istaknuti da su učenici na ovaj način pokazali da im je stalo do ovih kompjutera, jer mi smo druga škola na našem kantonu po broju glasova. Prva na našoj općini Srebrenik, jedna mala, hajde tako kažemo, seoska škola. Ali ovom prilikom naši učenici su pokazali da imaju patriotizam, da vole ovu državu, da vole iznad svega ovu školu. Društveno odgovorna domaća kompanija BH Telekom, kao i svih prethodnih, tako i u ovoj godini nastavlja poduzimati brojne investicione aktivnosti na unapređenju infrastrukture neophodne za realizaciju telekomunikacijskih servisa, pristupa internetu. Građanima i institucijama, među kojima su svakako i obrazovne ustanove, danas je na raspolaganju unaprijeđena infrastruktura. Na raspolaganju su servisi telekomunikacijski sa većim stepenom raspoloživosti i pouzdanosti i naravno u narednom periodu će se taj nivo još podizati. Dakle, nudi se jedan novi vid komunikacije, nudi se mogućnost novih servisa. BH Telekom kao društveno odgovorna kompanija učestvuje i pomaže u unapređenju obrazovnih procesa u školama, ali i dodjeljuje savremena materijalno-tehnička sredstva kako bi se nova znanja mogla primijeniti. To dokazuje i ova podjela računarske opreme školama. U okviru takmičenja rezultat svega je osmijeh na licu i mogućnost sticanja novog znanja i usavršavanja za oko 7000 učenika. BH Telekom nastavit će sa pozivima za učešće u takmičenjima, a učenici i menadžment škola imat će priliku i dalje učestvovati u nagradnim igrama i osvojiti vrijedne nagrade, koje će im itekako pomoći u daljem radu.